Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova za subotu 8. februar 2020. Skupština Srbije nastavila je danas rad raspravom o amandmanima na izmene i dopune zakona o izboru narodnih poslanika i lokalnim izborima koje je podnela Srpska napredna stranka. Te izmene i dopune predviđaju smanjenje cenzusa sa 5% na 3%, kao i izmene i dopune istih zakona koje je predložila poslanica Demokratske stranke Gordana Čomić sa ciljem da se na lokalnim i republičkim listama nađe najmanje 40% žena. Na izmene i dopune zakona o izboru narodnih poslanika koje je podneo šef poslanika Srpske napredne stranke Aleksandar Martinović, stiglo je 25 amandmana, od kojih je nadležni odbor prihvatio 3 amandmana, a na izmene i dopune zakona o lokalnim izborima podneto je 17 amandmana, od kojih su prihvaćena 2. Srbija ne može da zaustavi ljude da odu, ali ako već odluče, neka to rade legalnim putem kako bi država Srbija mogla da štiti njihova prava. Izjavio je ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Srbije Zoran Đorđević. On je gostujući na RTS-u rekao da je Nemačka obaveštena da je Srbija obustavila odlazak medicinskih radnika i da će naredni korak biti raskidanje ugovora. Ministar kaže da ima pokazatelja da se medicinari i građevinski radnici vraćaju. Autonomna pokrajina Vojvodina ponudila je preko konkursa podsticaje za poboljšanje stočarske proizvodnje u cilju poboljšanja kvaliteta mleka i mesa. Za sufinansiranje potrebne nove opreme u oblasti proizvodnje i prerade mesa i mleka ponuđeno je ukupno 15 miliona dinara. Bespovratna sredstva mogu biti u iznosu od 60% ukupne vrednosti investicije, odnosno od 200.000 dinara do 2,2 miliona dinara. Proizvođačima vina i rakije za investicije i u opremu pokrajina Vojvodine ponudila je sufinansiranje u vrednosti od 70 miliona dinara. Cilj konkursa je nabavka opreme za povećanje prihoda na poljoprivrednim gazdinstvima i zapošljavanje seoskog stanovništva. Pravo učešća imaju preduzetnici i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava sa teritorije Vojvodine, a rok za podnošenje prijava je 6. mart. U holu Staropazovačke pozorišne sale u ponedeljak 10. februara u 14 časova biće otvorena izložba pod nazivom Karavana za klimu, koju organizuje Osnovna škola Simeon Ranicki sa Centrom za kulturu. Ovaj ekološki projekat rađen je u saradnji sa Francuskim institutom u Srbiji, a cilj projekta je podizanje svesti o problemima vezanim za klimatske promene. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova u ponedeljak će biti otvorena izložba slika Aleksandre Vuksanović. Ova mlada umetnica iz Beograda diplomirala je na Visokoj školi likovnih i primenjenih umetnosti strukovnih studija u Beogradu na odseku mediji i slike, a zatim nastavila studije slikarstva u Nišu. Od 2003. godine imala je skoro 20 kolektivnih i 2 samostalne izložbe, a sada se prvi put predstavlja likovnoj publici u Staroj Pazovi. Otvaranje je najavljeno sa početkom u 19 časova. Nova predstava Nikole Pejakovića Celo telo tu me boli stiže na pazovačku scenu u ponedeljak 10. februara. Komedija Celo telo tu me boli poigrava se sa aktuelnim savremenim bolestima društva, a u njoj igraju Svetlana Bojković, Radovan Vujović i Andrijana Oliverić. Komad je nastao po motivima lekcije Ežena Juneska i priča jednu apsurdnu priču o našem vremenu, koje se po mnogo čemu može nazvati vreme apsurda. Predstava počinje u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Ulaznice po ceni od 1000 dinara su u prodaji. U utakmici 19. kola Košarkaške lige Srbije košarkaši Dunava izgubili su od lidera na tabeli ekipe Borca iz Čačka sa 74-76, iako su imali posljednji napad za pobedu. Nakon šuta Vuka Maliđana lopta je praktično izašla iz obruča, te je Dunav pretrpeo poraz.
Proteklog vikenda iznenadile su nas temperature do plus 20 stepeni, onda je došlo do strmoglavog pada i povratka zime. Ali ni to neće trajati dugo jer će već početkom naredne nedelje temperatura ponovo biti oko 15 stepeni. U nedelju ujutro slab i umeren mraz, ponegde po kotlinama i magla. U toku dana sunčano i malo toplije. Najniža temperatura od minus 8 do minus 2, a dnevna od 5 do 10 stepeni. U ponedeljak malo i umereno oblačno, suvo i toplije. Najniža temperatura od minus 5 do 4, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Bilo bi to sve za današnje vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.